Ovaj problem prometnog čvora ovdje na ulazu u Imotski je uistinu jako bitan kao preduvjet za realizaciju krucijalnog projekta za cijelu Imotsku krajinu, a to je cesta Zagvozd-Imotski. Zbog toga sam danas evo sretan da napokon to kreće. Moram reći da se jako puno truda uložilo oko rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Sad je to došlo do kraja, izabran izvođač i nadam se da će uistinu u zakazanom roku biti i dovršeno. I to je zapravo kontinuirana suradnja između grada Imotskog, županije Splitsko-dalmatinske i Hrvatskih cesta, odnosno Ministarstva mora, prometa, infrastruktura. Ja bih rekao, nakon završetka i ovog rotora Vukadinovići sa nogostupom koji bi trebao krenuti u duljini od 1,5 km, mi ćemo zapravo na postojećoj državnoj cesti riješiti sve kritične probleme koje se na njoj nalaze, a to bi sve skupa bio uvod u najveći projekt koji je ovdje neophodan, a to je brza cesta Zagvozd-Imotski, za koju je evo pri kraju i projektna dokumentacija. Očekujemo ove godine izdavanje lokacijske dozvole, te u sljedećoj godini konačno raspisivanje natječaja i početak gradnje tog jednog od najvećih infrastrukturnih projekata kad govorimo o cestovnoj infrastrukturi.